metodologiju u načinu formiranja cena, kojom je predviđeno da u slučaju da poremećaja, odnosno korekcije cena od strane našeg dobavljača Srbijagasa, pristupamo izradi predloga cena za korekciju. I u proteklom periodu desio se taj element da je Srbijagas kao generalni distributer dobio korekciju cena za period od 1. septembra, praktično do kraja godine, i to na bazi cena od 453,35 dolara za 1000 kubnih metara. To je njihova ulazna cena je praktično 39,12 dolara po kubnom metru. Sad na tu cenu ima uticaja i količinu domaćeg gasa koja se proizvodi i transportni troškovi Srbijagasa. Moram reći da je metodologijom predviđeno i funkcionisanje tržišta. I to je sad već u ovoj godini počelo da se realizuje. U tom smislu da imamo cenu za 1000 kubnih metara gasa koja je bazna cena za drugi kvartal i za treći kvartal. I tu dolazi do tih korekcija koje se posle reflektuju i na naše konačne cene. E sad, šta sad to znači konkretno? Konkretno mi smo sad u petak 9. imali upravni odbor gde smo izvršili korekciju cena na osnovu naše metodologije i nova cena je 46,94 dinara po standardnom kubnom metru za domaćinstva, s tim da ta cena ide na saglasnost Republičkoj agenciji za energetiku i kada Republička agencija za energetiku to odobri, onda mi o tom obaveštavamo naše korisnike i vlada objavlja u službenom glasniku cenu koju će Republička agencija za energetiku odobriti. To je ta procedura koja ide. Sad istovremeno tu je korigovana i cena za ostale kupce koja je 44,60, s tim da tu ima još i tarifni element kapacitet koji se posebno plaća, tako da kad se to uprosječi, to su iste cene. Kolika je ta korekcija cena? Ta korekcija cena je 5,2%. Znači, negde, da kažem, oko 5% je korekcija cena. Za obe kategorije? Za obe kategorije, uprosečno. Znači, to je za 5% praktično ta korekcija cena. I sada mi znamo šta nam je ulazna cena za praktično septembar, oktobar, novembar i decembar. To je onih baznih 453,35 američkih dolara za 1000 kubnih metara. E sad, tržište trenutno ne funkcioniše u pravom smislu da imamo više ponuđača. I kao snabdevača za javno preduzeće je određen Srbijagas. Očekivati je da će to biti izmenjeno u narednom periodu, da će se pojaviti više snabdevača. I mi smo dobili i ugovore za snabdevanje gasom distributivno područje Subotice, gde je definisana ta cena, tih 39,12 dolara za 1000 kubnih metara, s tim da ima još jedna dosta nepovoljna stavka. A ta stavka je da cena sa kojom se fakturiše Subotica gasa od strane Srbijagasa će biti usklađena sa kretanjem kursa dinara i dolara na dan fakturisanja. Moja pretpostavka je dosta realna, da će dinar u narednom periodu ipak malo slabiti. Drugim rečima znači da je sad ovom metodologijom praktično kursne razlike koje su se do sada javljale kod isporuke gasa, koje su teretile Srbijagas, odnosno koje je Srbijagas rešavao sa vladom, sad je to spušteno na nivo lokalnih, da kažem, distributera. To je nešto novo i za mene zabrinjavajuće, no mi ćemo pokušati preko udruženja distributera gasa Vojvodine i Srbije da stupimo u kontakt sa ministarstvom i da tu problematiku na neki način stavimo pod kontrolu. Jer vrlo je problematično ako bude ozbiljnih klizanja kursa dinara,
te razlike kursne lastike mogu da budu značajne i da sve distributere dovedu vrlo, vrlo neobavnu situaciju. E sad, ovo je situacija, znači ovo je situacija, novi ugovori, nova metodologija, znači, novi način pristupanja, gde cena koja je tu sad određena, ona je određena na bazi javnog tendera. Srbija Gas je ponudio tu cenu, Vlada Republike Srbije, odnosno Republička agencija je prihvatila tu cenu, uvažavajući da je to najverovatnije jedina korektna ponuda bila u ovom momentu. No, međutim, već u narednoj godini i narednim godinama mi ulazimo u jednu problematiku gde očekujemo da će se definitivno ustaliti i sprovesti evropske preporuke oko otvaranja tržišta energenata. Što je kada tržište energenata, prije se mislim na gas i električnu energiju. Jer to što ćemo mi ugovarati sa našim potencijalnim isporučiocima energenata na bazi tendera, to će se desiti i sa strujom. Znači, ista je situacija. Međutim, to otvara istu tu priču prema našim potrošačima. I naši potrošači će se moći opredeliti na tržištu za više snabdevača. Za više snabdevača, normalno, uz određenu proceduru otkazivanja preuzetih količina od određenog distributera, da li gasa, električne energije, i uz da kažem, učešće otvaranja tendera za prikupljanje ponude za obezbeđivanje energenata za sobstvene potrebe. U drugim rečima, svi veći potrošači u kategoriji ostali, a u nekoj doglednoj budućnosti 2015. i za kategoriju domaćinstva važiće čisto tržišni elementi. Neće više biti tarifni stav domaćinstva i ostali, pa se odredi na nivou neke agencije i vlade, već će to biti tržišno, morate se putem tendera prikupiti ponude i dobiti neka cena sa kojom će se praktično u određenom vremenskom periodu naplaćivati energijan koji se isplaćuje. To su novine koje nas očekuju, ali su već sada prisutne. Znači, prva stvar je to da evo, sad već imamo tenderom određenu cenu koja je tih 453 dolara, to je za, da kažem, u trećem kvartalu, znači od 1. septembra određeno, to je praktično za septembar, oktobar, novembar i decembar, za januar će biti neka druga cena, drugi tender, i to je ono u šta ćemo se mi vrlo brzo morati uklopiti i brzo reagovati, s tim da ostajem pri onom da ima još tu nepoznanica koja ćemo u tom narednom periodu morati rešiti. Cijena struje i cijena gasa nije bila odlukom vlade definisana u skladu sa nekom projektom inflacije. To je slučaj sa vodom, smećem, toplotnom energijom, ali cijena gasa i struje nije. Ona je išla ipak po metodologiji, jer samo te dve oblasti, znači gas i električna energija, praktično imaju razradjenu metodologiju usvojenu od strane Vlade Republike Srbije i da kažem, u velikom delu već primenjena u već proteklom periodu. To su metodologije koje važe u Evropskoj uniji. Sve ostale oblasti tek treba da dođu do tog nivoa. I sad, kod nas je nebitno koliko je projektovana inflacija. Direktno će se odraziti cena na bazi ostvarene cene na tenderu. Znači, bez obzira koliko je projektovana inflacija, ovisno što je tržište, koliko cene budu ostvarene, te cene će se primenjivati. Znači, mi smo ipak malo drugačije naš način korekcije cena, odnosno određivanja cena u odnosu na ono gde se projektuje neka inflacija, pa se kaže u tom mesecu toliko može korigovati, u tom mesecu toliko. Znači, malo je drugačije metodologija. S obzirom na nove okolnosti tržišnog poslovanja, kako će te nove okolnosti uticati u razvojnom i investicionom smislu? Mi ćemo u ovom narednom periodu morati kroz izrade naših bilansa uspeha i stanja
da vidimo koji je taj nivo sredstva sa kojim ćemo raspolagati sa investicijama. Imamo određenih pozicija koje već sada uočavamo i koje su poznate. Jedna od tih naših pozicija u tom našem bilancu uspeha je i obaveze koje imamo po nekim kreditnim aranžmanima i obaveze koje imamo po deobnom bilancu. I sad interesantna stavka je obaveza po deobnom bilancu od 3 miliona 400.000 eura koja se završava ove godine. Gde mi svake godine na osnovu tog deobnog bilansa unazad već 8 godina plaćamo određene iznose koji su reda veličine oko 500.000 eura. To su ta sredstva koja će nama u narednoj godini, znači završetkom zadnjeg kvartala, četvrtog kvartala u 2013. godini stojati na raspolaganju za investicijone aktivnosti. I mi ozbiljno pravimo neku strategiju kako povećati broj potrošača, odnosno kako povećati količinu prodatog zemnog gasa potrošačima. Sigurno je to na taj način da malo stimulišemo te potrošače, da im smanjimo te investicijone troškove koji se javljaju prilikom priključenja. I već u proteklom periodu, znači 2011. 2012. 2013. određene kategorije smo davali pogodnosti da se priključe na naš sistem. Te pogodnosti se sastaju u tome da smo u škola i odlanište donuli odluke na upravnom odboru, da nju se isfinansira priključak i mera odlucene set, a ostala unutar prva do unutrašnje instalacije projektnu dokumentaciju su samo oni morali snositi i na taj način smo i određene objekte realizovali. Očekujemo da će to već i u ovoj godini da se realizuju, prevedeno osnovna škola Marka Vukovića, a pravili smo analizu i školi Ivana Gorana Kovačića i Đuro Salaj, pa i neke druge objekte, gradska biblioteka i kolevka, gde se pokazuje da jedna bitna stvar, koja će biti jako bitna u narednom periodu, da u okviru tržišne utakmice između isporučioca pojedinih energenata otvara se ozbiljna konkurencija. Ozbiljna konkurencija, tako da će potrošač biti u situaciji da bira vrstu energenta sa kojim će da se greje ili kuva ili koji će mu biti neophodan, koji će za njega biti povoljniji, odnosno u krajem slučaju jeftiniji. Mi smo tu relativno jako konkurentni u odnosu na lož ulje, struju, pa čak i to dan. Drugim rečima, svi ćemo mi tražiti svoje mesto na tržištu i ta konkurencija će biti prava tržišna konkurencija. I u tom segmentu, u okviru toga segmenta tržišnog takmičenja na ovom našem subotičnom tržištu, mi ćemo 2014. godine obezbediti besplatne priključke za sve kategorije domaćinstva. Kategorije domaćinstva, gde ćemo finansirati priključak i merno regulacijni set. Znači, svi će se potrošači praktično moći priključiti bez troška prema Subotica gasu. Ostaje im samo trošak kompletiranja unutrašnje njihove instalacije i trošak dokumentacije. Koje su naše očekivane? Šta je ono što očekujemo da će se desiti u narednom periodu? Očekujemo kratkoročno da neće biti nekih ozbiljnih poremećaja. Što se tiče cena energenata, bit će povremenih korekcija, ovisno su kretanje dolara, dinara, znači u njihovom odnosu ima dolara, dinara. Što se tiče tehničkih parametara, tu ne očekujemo nikakve promene. Tu ne rečemo očekujemo jedno vrlo stabilno i korektno snabdevanje sa gasom u narednom periodu, tako da će potrošači gasa imati sigurnost ne za jednu godinu, već za narednih 15, 20, 30 godina, da mogu da računam da će se vrlo stabilno i kontinuirano snabdevati sa gasom koji će imati neku cenu. Imati neku cenu i tu bi napomenuo to da cena energenata je na tržištu manje više uvek izjednačena. Znači, nakon određenih korekcija cene električne energije, cene gasa, cene toplotne energije, cene uglja i ostalih energenata se vrlo brzo se uspostave pariteti. Tako da neće tu biti velikih pomeranja što se tiče pariteta, ali je bitno to
da potrošači uoče da postoje različiti odnosi cena. Na primjer, ložulje dvostruko skuplje nego gas. I taj paritet će ostati u narednom periodu. Svaki onaj ko koristi ložulje pod hitno mora rešavati problematiku promene energenta. Znači, i sad da ne nabrajem ostale energente, znači na tržištu energenata raspoloživom, potrošači će imati mogućnosti da bire, iako na vreme reaguju, to će za njih biti povoljno.